Na inicijativu samih privrednika uz savete bankara i advokata organizovana je skupština privrednika na kojoj su razmenjena iskustva koje oni imaju na relaciji sa bankama, državnim institucijama i poreskom upravom. Da nailaze na brojne probleme, preduzetnici i rukovodioci, uglavnom malih i srednjih preduzeća, potvrdili su i u anketi koja je imala zabrinjavajuće, ali po mnogima očekivane rezultate. Ono što je zajednički problem svih privrednika danas u Srbiji, odnosno posebno malih i srednjih preduzeća na koje mi ovde obraćamo pažnju, možemo reći da su ti problemi prilično isti. Ti problemi se odnose na probleme sa poreskom upravom, sa bankarskim sistemom i često i najčešće sa državnom upravom. Mogu da vam kažem da rezultati ankete me nisu iznenadili, negde smo i očekivali da budu ovakvi, mada nisu sjajni, to moram da vam kažem. Preko 70% privrednika se izjasnilo da ima problem sa poreskom upravom. Preko 80 njih ima problem sa nekom državnom organizacijom, znači nekom državnom upravom. I jedan deo njih, oko trećine, se izjasnio da ima problem sa bankarskim sektorom. Na skupštini privrednika je istaknuto da je cilj ovog jedinstvenog interaktivnog skupa približavanje stavova privrednika i bankara, kao i predstavnika državnih uprava. Učesnici skupa bili su privrednici iz različitih privrednih grana. Predstavnici kompanije Lomax iz Subotice, koja se punih 15 godina bavi proizvodnjom kućne hemije i sredstava za ličnu higijenu, susreće se sa sličnim problemima kao i mnoga srpska preduzeća. Ono na šta smo se mi usredsredili jeste privatni sektor. Mi prodajemo robu trgovačkim lancima. Ono što bih istakao jeste zakon o plaćanju. Svi smo svedoci da je on donesen pre izvesnog vremena. On se ne poštuje, on je samo deklarativan na papiru, tako da je neophodno po nama to dovršiti, taj zakon, kako bi privreda lakše poslovala. Privrednici su se založili za brži rad sudstva, naročito u slučajevima stečaja, blokada računa ili naplate potraživanja. Takođe je istaknuto da privreda teško može da opstane bez kredita i bankarskih garancija, pa je neophodno da kamate banaka budu prihvatljivije.